Kadetska fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine je juče u Edmeseru Stanišići odigrala svoju prvu utakmicu u grupi 7. elitnog kruga kvalifikacija za evropsko prvenstvo, koje će ove godine biti održano u Hrvatskoj. Protivnik našoj selekciji bila je reprezentacija Slovenije, a utakmica je završena rezultatom 0-0. Osim naše zemlje i Slovenije, na turniru u Bijeljini učestvuju i selekcije Engleske i Češke Republike. Svaka ekipa u elitnoj rundi je kvalitetna, međutim Engleska je apsolutni favorit i jedna je od najboljih ekipa u Evropi u uzrastu. Mlade fudbalere ove četiri reprezentacije i predstavnike UEFA ugostio je danas u gradskoj upravi i prvi čovjek Bijeljine. Ja želim da se zahvalim svim ljudima koji su došli, želim da ponesu lijepe uspomene iz našeg grada, naravno da pobjede najbolji i da Bijeljina kao dobar domaćin i da ljudi koji vole fudbal, da im ostane ovaj turnir u sjećanju. Naravno da nije prvi, ali posebno želim da kažem da i u budućnosti smo spremni da budemo domaćini ovako dobrih turnira. Želim da se zahvalim svim predstavnicima sa četiri reprezentacije, naravno i Fudbalskom savezu Bosne i Hercegovine koji pomaže u organizaciji ovakvog turnira. A da je Bijeljina itekako infrastrukturno spremna da bude domaćin brojnim sportskim turnirima i takmičenjima, ocjenjuju danas i iza Fudbalskog saveza Engleske. Nivo koji imamo kada je riječ o samom smještaju gdje se nalazimo, kao i nivo održavanja takmičenja, je vrlo visok. I ono što smo mogli vidjeti ovdje je svakako dobro, ako ne i bolje, nego u zemljama koje su mnogo veće od ove zemlje. Fudbaleri kadetske reprezentacije Engleske u Bijeljini će u okviru kvalifikacija odigrati još dvije utakmice. Sutra će na stadionu Etnosela Stanišići snage odmjeriti Engleska i Slovenija, te Bosna i Hercegovina i Češka Republika. Utakmice trećeg kola grupe 7. elitnog kruga kvalifikacija za evropsko prvenstvo bit će odigrane 28. marta i tada se na gradskom stadionu u Bijeljini sastaju Bosna i Hercegovina Engleska, a utakmice između Češke Republike i Slovenije bit će odigrana na stadionu Etnosela Stanišići. Podsjetimo, evropsko prvenstvo za kadete održava se ove godine u Hrvatskoj od 3. do 19. maja.